Klizišta predstavljaju možda i najveći problem, između ostalog, i zbog toga što ne znamo odakle i u kojoj meri prete rizici. U saradnji sa Ujedinjenim nacijama radimo na razvoju detaljnog katastra klizišta. Paralelno sa tim popisom počinje i sanacija prioritetnih klizišta, rekao je Blagojević. Kada je reč o obnovi kuća stradalih u poplavama, on je istakao da je zbrinuto gotovo 400 porodice kojima su kuće srušene, a blizu 20.000 dobilo je pomoć u novcu. A na donatorskoj konferenciji u Briselu obećano je 106 miliona evra koje će namenski biti iskorišćen. Blagojević je naveo da je podneto skoro 1000 krivičnih prijava protiv onih koji su dobili rešenje uz lažne izjave i na taj način je sačuvano oko 1 milion evra. To međutim nije mnogo zloupotreba s obzirom da je izdato više od 20.000 rešenja, rekao je VD direktora Vladine kancelarije za pomoć i obnovu poplavljenih područja Marko Blagojević.